Na putnom pravcu Vranjska Banja-Korbevac rekonstruiše se most na reci Banjštici. Sad rade peskarenje i farbanje metalne konstrukcije, zatim ide betonsko-umiračka ploča koja kad se zalije je potrebno 30 dana da sazri, što znači rok za završetak 75 dana. Prema rečima rukovodioca radova Andreja Goronje, ovaj most nije rekonstruisan od 2009. godine, što se videlo kada se rušila betonska ploča. Rupe su se otvarale, puno elemenata bilo je sanirano, a ljudi su se snalazili kako su mogli. Prva pozicija je bila rušenje dotrele betonske kolozne ploče, nakon čega su usledili antikorozivni radovi i sanacija čeličnih materijala, dotrelih čeličnih delova konstrukcije. Nakon toga ide oplata, armatura i izrada nove armirano-betonske ploče. Vranjska Banja je veliko gradilište tokom letnje sezone. Pored rekonstrukcije mosta na Banjštici, asfaltiraju se putevi, uređuju trotoari i ivičnjaci. U Krivoj Feji je ona deonica od 8,5 km, onda ovaj most ovde, iznad 500 metara radimo trotoare sa atmosferskom kanalizacijom. Radimo na završetku kolektora fekalne kanalizacije vrednost 30 miliona, to je završetak, sad radimo asfaltiranje tog dela i ivičnjake od železničke stanice do rampe, zatim radimo proširenje trougla kod železničke stanice, tu je bilo bespravno izgrađenih objekta, porušeni su, napravljene su lepeze, prilazna stajališta, zatim imamo gradilište u Vranjskoj Banji, prosecanje ulice pored ambulante, početkom šetališta. Rekonstruiše se i partizanski put. Dužina je 1200 metara, radimo trenutno, postavljamo zamenu ivičnjaka, posle toga radimo asfaltiranje, preslačenje cele deonice. Izvođač radova su Srbija put, vrednost radova je 21 milion. Potpredsednik gradskog odbora Srpske napredne stranke Vranje i direktor elektrodistribucije Vranje Goran Nikolić naglasio je da to što su sredstva za izvođenje radova u Vranjskoj Banji obezbeđena iz budžeta Republike Srbije pokazuje da ponašanje lokalnog rukovodstva ima podršku najviših organa vlasti. Najveći deo sredstava se obezbeđuje iz republičkih fondova sa nivoa državne republičke vlasti, što znači da Pčinjski okrug, da Vranje, Vranjska Banja i tekako su u fokusu aktuelne vlasti i predsednika Aleksandra Vučića. Da rukovodstvo grada i svi funkcioneri na lokalu nisu odgovorni prema građanima, da se ne ponašaju domaćinski, sigurno ne bi postojala i takva podrška sa najviših nivova vlasti. Ukupno je za radove u Vranjskoj Banji, zajedno sa radovima na šetalištu, opredeljeno 260 miliona dinara.